akademika. A sada ćemo se inšala u ime Islamske zajednice i kulturnog centra Plavusinje obratiti predsjednik Islamske zajednice, čovjek koji je zaslužan za ovaj prelijepi naš ambijent u ovom centru, čovjek koji je najviše učinio sa svima vama za ovaj centar. Inšallah, mi smo srećni i zadovoljni što ga imamo u našem džematu, a posebno što ga imamo za predsjednik Islamske zajednice. Hoće vam se, ako Bog da, obratiti naš uvaženi hadžija Smajle Srdanović. Assalamu alaikum, braćo. Lijepo vas je vidjeti, a predosjećam još da vam fali. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi jesir, volatu osir, rabbi kelim bil hajr, amin. Većina od vas čula je priče, kaže, je bio jedan hođa i džematlije učili da ulazu s obućom u džamiju. I on rekao, bojrute, da ih navikne i onda vremenom je makao tu obuću. Mi smo sanjali i planirali da imamo jedan centar bošnjački, islamski, da ne klanjamo u ture. Kiša pada, neko unutra, neko napolje, opasnost. Znate kako nam je bilo. Sad vidim, fali vam parking, je li tako? Mi možemo i to, to je lako. Kupimo jednu kuću, inšala, u okolini, srušimo je, eto ga parking, je li tako? To nije problem. Inšala, vidjeti vas ovdje, u ovom centru, koji smo mi našim rukama radili, je stvarno zadovoljstvo. U svakom aspektu, kao narod, kao muslimani, kao bošnjaci, mi napredujemo. Sjetimo se gdje smo bili, sjetimo se gdje smo sad. Gdje smo bili prije 20 godina? U funeral home. Dva sahata i napolje, 5-6 hiljada dolara. Sad imamo dva legalna bošnjačka islamska centra. Monteselo, mnogi ne znate, to je jedan centar sa pratećim sportskim terenima, kućama i sam sebe održava. Evo i ovaj centar prepun. Evo je li baš i na džamija prepun. Sudbinu svi ćemo zajedno da odlučimo šta i kako. Šta se dešava zadnjih dana kad mi uspijevamo, kažu, kriza u islamskoj zajednici. Hajmo malo da vidimo kakva je to kriza. Kad smo počeli ovaj centar, imali smo 260.000 dolara. Sad ga završavamo i završili smo ga, otprilike imamo iste te pare. Možda za koju hiljadu manje. U Monteselo, ali baš ima džamija i ovdje, 16.000 iftara je u toku Ramazana služeno našem narodu. Tekbir! Neko će reći, veliki je broj, to 16.000. Bojrum te da vam kažemo svaku noć, bili smo iftari od 200 do 800, kad su braća reći će pravi od iftara ovdje. 50.000 dolara za iftare samo ovdje. Imamo ven islamske zajednice novi ispred centra. Uskoro ćemo početi da vozimo omladinu i ljudi koji iz Azastorije, iz Klinca ne mogu da dođu ovdje, na džumi ovdje. Kriza stvarno jeste, ali nije kriza u nama. Kriza je u onima koji su planirali da mi nismo ni bošnjaci, ni muslimani i pomoću njihovih patrona.
hoće da napravi, mi imamo krizu, a stvarno krize nema. Imamo mjesto gdje možemo da klanjamo. Imamo mjesto gdje možemo da se vjenčamo našu djecu. Ja sam najsrećniji čovjek na svijetu. Prije mjesec dana mi se čerka ovdje vjenčala, šerijatsko vjenčanje. Mi smo svi nekako s ovim Amerikancima konektovani. Ili radimo za njih, ili oni rade za nas. I verujte mi, kad su došli ovi moji s posla, bilo je i kršćana i Jevreja. Hvala i nisam spustao glavu da se stidim mene, mojeg naroda i centra koji smo mi svojim rukama napravili. Glavu gore. Što da o ovom govorim? Jer mi smo odakle dolazimo učeni da mi ne možemo, da mi ne umijemo, da smo mi nekako građani petoga i šestoga reda. Čak se ljudi plaše ovdje, imamo, kaže, familiju tamo, mora da pazimo šta da pričamo. A svi znate šta se desilo u Plav, u Gusinje, i znate da naši stari nisu smjeli o tome da pričaju. Da pričaju. Mi smo ovdje u jednoj lijepoj demokratskoj državi, gdje te niko ne pita ni koje si vjere, ni koje si nacije. Ako si ti dobar, a dokaz da smo mi ne dobri, nego najbolji, svake godine naši ljudi idu gore i gore i gore u biznisima. Šta trebamo da idemo na više, prema gore? Da sačuvamo djecu i familiju. To nam je amanet. Ako ne sačuvamo našu djecu, ako ne sačuvamo našu vjeru, ko Allah Đelešanu, što kaže u Kur'anu, na sudnjem danu, mnogi će reći kamo sreće da se nisam rađao, da sam crna zemlja ostao. Šta jedan reče, to sam vam puno puta rekao, došli smo u Ameriku da zaradimo pare. Para nemamo, a obraz da ne pričamo o tome. Da ne bi naša budućnost bila takva, da bi mi bili srećni, zadovoljni roditelji, prikačite se za džamiju, prikačite se za centar. Ima džamija preko 500 u Njujorku. Gdje god živite, imate džamije. Na kraju krajeva, u istoriju smo mi Bošnjaci ušli iz Plava, Gusinja, Sandžaka, napravili smo legalnu prvu islamsku zajednicu u Sullivan County. Ovdje ovaj centar Smajovije. Kad je Hakija Kolenović sa njegovom Rahmetlihanovom radio servis ali Pašinoj džamiji, vikali su Hakijina džamija. Ja njima da je ova ta džamija. Šta je pojenta? Ovo je naše. Ovo je za našu djecu. Svi smo mi prolazni. Ovaj centar se ne može natovariti niti u avion, niti u brod da ide za Pazar. Znate, zadnjih dana što se vidi na CNN, fake news. Fake news. Neistine vijesti, lažne vijesti. To neko isto pokušava vama klicu da ubaci. Da islamska zajednica propada. Ja čujem, centar ne može nikad da se završi. Pošto vidite, ovo je skoro završeno, ovdje nema šta. Tu nema crni narod, Španjoli ubijaju se, to je katastrofa. Ljudi nisu došli ovdje, nisu vidjeli ovo i kažu, ne može niko to da završi. To propada, to problemi. Neko pokušava da vas odbije. Šta Allah Đelešanu u Kur'anu kaže? O vi koji vjerujete, kad vam osoba slaba,
dođe i prenese vijest. Dobro to provjerite da se ne bi ogriješili. Nemoj da vjerujete šta se priča. Prodaje se ali baš na džamijama. Kad hote fitnu da napravi, kad hote da napravi problemi, prodaje se. Čovjek koji nema vere sa zvjerom će da reći, ej, kako to prodajete, vi to ne može to. Ja ću da dođem tamo, da se bijem, da ubijem, ko smije da prodaje? O prodaji nema priče. Šta je poenta? To je privatna kuća koju su naši i mi zajedno kupili prije 20 nešto godina. Ovi ljudi što hoće i što vole tu ali pašenu džamiju, svi je mi volimo. Porasla su nam djeca tu, ali mora biti legalna. Pa mi ćemo uskoro pokrenut da se legalizuje. Šta to znači? Da mora da se sruši do temena ili do podruma. I da mora $1 milion da se potroši, a da mora isto da se smanji. Da ne može biti legalna i ne može nikad biti džamija trenutno, nego može biti community facility. Pa ćemo vidjeti ljude što se busaju i što kažu hoćemo, moramo. Isto ko da je Astoria Holy Place. Međutim, nije pravljena sa stremeljima. Vidjet ćemo hoće ti ljudi dati novac ili su samo na priču. Da vas Allah Dželešanu nagradi, da vam sačuva familiju, da naše jedinstvo bude još jače, da ne slušamo ljude koji rade za nekoga. Evo još ovu informaciju ću vam kazat i završit ću sa time. Nedavno je došlo 1000 crnogorskih zastava da se dijeli unučadima, plavljana i gusinjana koji su stradali. Ista zastava što je pobila, pokrstila i protjerala. I tamo hoće samo nešto da urođuju za mrtve. Odite u gusinje. Malo je bolje u plav stanje. Groblje. Zimi. Nema naroda. A svi gusinjani i svi plavljani kažu ja volim gusinje. Ja volim plavlje. Tako. Svi vi volite. Nego smo došli, onamo gdje nam je bolje da živimo. U ime Allaha, molim vas, u vašu familiju, ako vam neko podvaljuje te zastave, sjetite se da je vaš djed ubijen pod tom zastavom. Sjetite se, otvorite oči, da ima 3 krsta na njoj, da su naši djedovi kršćeni pod tom zastavom. Ubijani i plemena koja su najviše propatila patnije i splava iz gusinja, da nas su najveći radnici da dire te iste zastave. Neki kažu, hoće, pričate opasno. Mi pričamo istinu. Film koji smo napravili priča istinu. Jedan momak mi reče, daj mi taj film da pogledam, nije iz plava iz gusinja. Pa kad bi je pogledao, kaže, jadni ništa se nama dešavalo. Da nisam, kaže, možda pogledao ovaj film, ta zastava mi bi bila u kuću. Molim Allaha Dželešanuhu da ovaj centar bude i za džumu puno vaka. Molim Allaha Dželešanuhu da vi budete stup ovog centra. Ovaj odbor, inšala, se može promijeniti, ali sa vjernicima, sa dobrima ljudima i sa dobrim namjerama. Assalamu alaikum, rahmetullahi barakatuhu, da vas Allah čuva. Napravimo inšala safure, sada ćemo klanjati.